Narodna biblioteka Dositej Obradović potpisala je protokol o saradnji sa ambasadorima kulture kako bi zajedničkim snagama doprineli kvalitetnijem prezentovanju kulturnih dešavanja koja su u organizaciji biblioteke, a u skladu sa njihovim afinitetima. Za potrebe rada ambasadora biblioteka je obezbedila besplatne članarine, radni prostor i besplatan internet. Članske karte koje smo mi vama podelili nisu samo razlog da dođete da uzmete knjige, nego da u isto vrijeme dođete kod nas da koristite ovaj prostor. Narodna biblioteka Dositej Obradović iz Novog Pazara danas je ugostila ambasadore kulture. Ambasadori kulture su mladi, koji će imati funkciju posrednika između institucija kulture ovog kraja i građana. Mi ćemo danas imati prilike da potpišemo protokol o saradnji. To će biti jedna vrsta obaveze biblioteke i ambasadora kulture da se pridržavaju nekih, da kažem, pravila u ovom slučaju. To su, pre svega, sa strane biblioteke, mi ćemo sve ambasadore kulture, u ovom slučaju danas njih 40, a sigurno da će da bude i njih više, što srednjoškolaca, to i studenta, mi ćemo da im damo besplatne članske karte i omogućimo korišćenje svih usluga biblioteke. Ambasadori kulture se obavezuju da prate sve ono što mi radimo ovdje u biblioteci kako bi nam pomogli da građanstvo bude pravovremeno upoznato sa svim onim što mi radimo. Organizacija Forum za kreativno delovanje se zahvaljuje biblioteci koja je izašla u susret što se tiče članskih karti za mlade ambasadore i ovo je jedan vid podrške da ti mladi ambasadori učestvuju dalje u promovisanju kulture u Novom Pazaru. Ambasadore kulture je podržala gradska uprava. Pored gradske uprave su Kulturni centar, Muzej Ras i ostale ustanove u Novom Pazaru. Potpisanim ugovorom, ambasadori kulture se obavezuju na praćenje aktivnosti biblioteke i pravovremeno upoznavanje građana o aktivnostima.